takmičari ravnaju prema smjeru vjetra. Tako se ponaša Drilca, a ovako se ponaša takmičar sa Pecićem. Igor je frk, hop, tu je pračka. A ne, gumi metak. Evo moram vidjeti svojim očima. I Mirna da Mirna. Jak zaduva. Gorane, koliko je bilo u mene? Slaba im je guma, bala. Koliko minuta?